U Laćarku je obeležena 80. godišnjica od masovnog odlaska meštana ovog sremskog sela u partizanske jedinice tokom Drugog svjetskog rata. Program obeležavanja uz evociranje uspomena i polaganje venaca delegacije održan je pored spomenika u centru sela, a organizatori su bili gradski odbor Suvnora Sremska Mitrovica i mjesni odbor Laćarak. Vence su položile brojne delegacije i to Laćarka, Sremske Mitrovice, Vršca, Novog Sada, Bijeljine, Ugljevika, Bora, Negotina, Vukovara, Borova, Šida i ostalih sremskih opština, kao i delegacije političkih organizacija i drugih udruženja koje neguju tekovine Drugog svjetskog rata. Prisutnim se obratio Rada Korica, predsjednik gradskog odbora Suvnora Sremska Mitrovica i dr. Danijel Babić, potpredsjednik skupštine opštine, gradske opštine Sremska Mitrovica. Program obeležavanja ovog jubileja nastavlja se i sutra u Laćarku, pa rastosom u crkvi Arhangela Gavrila za sve postradale u toku Drugog svjetskog rata, dok će u osnovnoj školi u Laćarku biti otvorene izložbe Ustanička Fruška Gora i postavka povodom 110 godina Balkanskog rata, dok će u Domu kulture biti položeni venci i odata pošta palim borcima.